Vreme za istragu sedmice u kojoj donosimo priču koja je proteklih dana pokrenula buru reakcija u našoj zemlji, ali i susjednoj Srbiji. Ekipa O kanala Oslobođenja istrage boravila je u Beogradu i Novom Sadu, gdje su pronašli nekoliko optuženih za ratne zločine na prostoru naše zemlje, a koji su u bijegu od domaćih pravosudnih institucija utočište pronašli u Srbiji. Osim Duška Kornjače, u Srbiji slobodno živi još oko 10 optuženih. Avdo Avdić. Ovo su žrtve Duška Kornjače i njegovih vojnika u Mostini kod Čajnića. A ovo je Duško Kornjača u ratu. Ovde zarobljene muslimane i napravili ovo što su napravili. Pa vjerovatno da su njima prepoznali te koji su sarađivali sa njima, koji su se bojali da ne otkriju neke njihove namere za dalja dejstva i da su željeli da ih drugim riječima uklone sa lica zemlje da ne bi postojali svjedoci. Umjesto brade, lice mu sada pokriva maska. Sa nama je večeras gost dr. Duško Kornjača, doktor medicinskih nauka. Dobroveče i dobrodošli, doktore. Dobroveče vama i vašim gledaocima. Emisija je snimljena u julu prošle godine na lokalnoj televiziji u Novom Sadu. Ekipa O kanala Oslobođenja i istrage zaputila se prošle sedmice na njegovu adresu. Nakon 500 metara ovdje je prijavljen Duško Kornjača. Optuženik za zločine protiv čovječnosti, bjegunac, lice s Interpolove potjernice i ugledni ljekar. Dobar dan. Dobar dan. Jeste li vi Duško Kornjača? Jesu. Ja sam Avdo Avdić, Novi Dari Sarajeva. Ko? Avdo Avdić, Novi Dari Sarajeva. Što treba? Treba, htio bih razgovor s vama da obavim jedan. Molim? Htio bih jedan razgovor s vama. Zašto? Po objekstvu ste. Molim? Vi ste u objekstvu. Ko ti u objekstvu? Vi. Ma nisam ja u objekstvu. Kako nisam? Mršo da je se vrata. I nemojte vrata. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da ga neće isporučiti. No nije Duško Kornjača jedini odbjegli optuženik za ratne zločine koji slobodno živi i radi u Srbiji. Gospodine Kovač, jeste li vi danas bjegunac ili biznismen? Bjegunac nisam, u zemlji sam onaj u kojoj živim već koliko živim, 25 godina i u kojoj imam državljanstvo. Bavim se poslom, ja 4. vijeka nisam u vlast, ja sam smijenjen 95. u decembru, znači moram da živim, bavim se proizvodnjom hrane. Ovo je stranica Suda Bosne i Hercegovine. Tomislav Kovač, ratni zamjenik ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske, optužen je da je počinio krivično djelo genocid. Naredba prva, naredba druga, izvještaj, depeše i tako u nedogled. 90. je bio zvijezda TV emisija koje je vodio Risto Ćogo. Večer, poštovani gledalci, emisija Moj gost, njegova istina. Večerašnji gost, gospodin Tomo Kovač. Čovjek koji je, svi kažu, najzaslužniji, koji je diđa postala srpska. Tomislav Kovač za sada je optužen samo za zločine u Srebrenici. On je 10. jula 1995. godine potpisao depeše o angažmanu Škorpiona u Trnovu. Sve naredbe koje su izdate za Srebrenicu, ni jedna nije potpisana od mene. Za mene ih je, sad je završeno što sam šutio oko Radovana, za mene, da ne povjerite, jedne je potpisivao Radovan Karač, jedan je dežurni inspektor i ja nisam htio potpisati ni jedno, nije samo Škorpione. Ali čovjek koji tvrdi da nema nikakvu odgovornost za Srebrenicu, ne želi se predati BH pravosuđu. Kad je pitanje Srebrenica, ja sam imao namjeru da i petlju da dođem u Sarajevo. I kad sam se pripremao, onda Bulić uzme i otvori istragu, pored Srebrenica otvori istragu za Iliđu. Kovač danas živi u Beogradu, a radi u selu Čurug u Vojvodini. MUP Srbije nikada ga nije saslušao u vezi sa potjernicom koju je protiv njega raspisalo BH pravosuđe. Čest je gost TV emisija u Beogradu. Sijaset njegovih laža se provlači u svim tim emisijama. On je danas, znači, ne samo biznismen, on je među najbogatijim ljudima i to nikome, da kažem, ne pada u oči. Ovo je Mišo Pelemiš u ratu. Deskom diverzatskom odredu. Ratni zločinac Radislav Krstić mu je predao
Dozvoli mi da ti u ime komandanta Vojske Republike Srpske predam ovu ratnu zastavu. Pelemiš je komandovao zloglasnim 10. diverzantskim odredom. Sve dok u aprilu ove godine nije umro, mirno je, unatoč Interpolovoj potjernici, živio u Beogradu i gostovao kod Milomira Marića. Milomir Marić je prvi čovjek Happy televizije, koja skoro svake sedmice ugosti po jednog odbjeglog ratnog zločinca. Iako sam već razgovarao sa Haradinajem i sa mnogim drugim, i najradije bi napravio intervju sa Naserom Orićem i sa mnogima u Sarajevu, i nadam se da ću ih napraviti, zašto ne bi napravio razgovor s nekim u Beogradu? Milomir Marić nikad nije razgovarao sa Svetozarom Kosorićem. I on je optuženik za genocid u Srebrenici. Svjedočio je u Hagu, a danas živi u ulici Ane Dobeš u Jajincima kod Beograda. Na sandučiću piše da ovdje žive Kosorić, Dušica i Svetozar. Ovo je naredba suda Bosne i Hercegovine o raspisivanju crvene potjernice za Kosorićem. Zvonimo na njegovu adresu i pojavljuje se kćerka. A kakvu reportažu radimo? Radimo o osobama koji su pobjegle iz Bosne i Hercegovine. I znam da je on među njima. Pa nije on pobjegao, on je ovdje, on je državljanin. Pa dobro, naravno, Srbije. Ali ga potraži i Bosna. Traži ga tu. Znam da ga traži. Dobro. Neće on to pristati, evo ja mogu. Dobro, evo ja pokušavam, zato sam došao. Znam da je ovdje na ovoj adresi bio prijavljen. Jeste, ali nije ovdje. Mislim, ja mogu da vas uvedem, nije ovdje. Pa ne, ja uopšte ne... E, ne da, mislim... Slušaj, ovdje ću ti kaži nešto. Došao je jedan novinar iz Sarajeva, htio bi da uredim tebi s ovom, da bi htio da ti se ne uredim s ovom. Traži, traži, traži na Broj telefona 062. Bjegunac Svetozar Kosorić nikada se nije javio. Kao ni bjegunac Ljuba Nećim. Pa, Bečići su svoj jedan dio dobili, a ostalo ih tek čeka, ali idemo redom. Sa Ljubanom Nećimom raspisana je crvena potjernica zbog ratnog zločina u Kotor Varoši. Povezan je sa zemunskim klanom, hapšen zbog kriminala, ali nikada zbog ratnih zločina. Prijavljen u centru Beograda, u ulici Đure Jakšića, na broju 11. Ovo je posljedna fotografija iz njegovih srbijanskih dokumenata. Iza ovih prozora koje vidite, nastanjen je Ljuba Nećim. Radi se o bjeguncu od bosansko-hercegovačkog pravosuđa, za kojim se traga zbog ratnih zločina počinjenih na području Kotor Varoši. Ono što je problematično posebno je to što svega nekoliko metara od ove zgrade ovdje u kojoj živi Ljuba Nećim je smješteni centar za istraživanje ratnih zločina MUP-a Republike Srbije.